Francuska predlaže da Evropska unija nakon upozorenja iz oktobra sljedećeg mjeseca uvede sankcije Turskoj, ali i tek treba da dobije podršku vlada zemalja Evropske unije pored Grčke i Kipra, kažu francuski zvaničnici. Pariz navodi da turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan nije poslušao upozorenja lidera Evropske unije 1. oktobra da se povuče u sporu oko istraživanja plina u Sredozemlju ili da se suoči sa posljedicama. Francuska nije izradila detaljni plan sankcija, ali diplomate kažu da bi mjere pogodile tursku ekonomiju, vjerovatno u brodarstvu, bankarstvu i energetici, prenosi Reuters. Očekuje se da će Evropski parlament danas zatražiti sankcije, osuđujući Erdoganovu posjetu početkom ovog mjeseca ocepljenim kiparskim Turcima na severu Kipra. Francuska se također sukobljava sa Turskom zbog konflikta oko Nagorno Karabaha. Pariz je naime optužio Ankaru za podsticanje krize na Kavkazu, što ta zemlja odbacuje. Turska zna šta treba da uradi, rekao je francuski ministar spoljnih poslova Jean-Yves Le Drian ove sedmice na francuskom parlamentarnom saslušanju pod nazivom Suočavanje ili saradnja na njima je. Tursko ministarstvo spoljnih poslova kritikovalo je Evropsku uniju zbog razgovora o sankcijama, rekavši da takva rasprava nije bila.